Mostar ima šta da ponudi i pokaže srpskoj djeci sa Kosova i Metohije, istakli su predstavnici srpske zajednice u ovom gradu. Rado su ponudili svoju pomoć u organizovanju eventualnog dolaska mališana i srpskih enklava koji bi bili gosti vršnjaka u Mostaru. Mi u prosvjeti imamo dopunsku nastavu srpskog jezika, istorije i kulture vikendom, tako da naša djeca koja pohađaju tu nastavu bili bi domaćini i željeli bi da se to realizuje ove ili iduće godine, u svakom slučaju da i budući učestvujemo u tom jako značajnom projektu. Izuzetno mi je drago što su izrazili želju i crkva i parohija i gospodin Velibor Milivojević da ako ne ove godine, naredne godine učestvuju u dolasku djece u našem velikom projektu Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske. I u Mostaru i na Kosovu i Metohiji Srbi se bore za očuvanje svog identiteta i političke konstitutivnosti, samo što je ta borba na Kosmetu neuporedivo teža. Zato je važno podržati ovakve projekte saradnje i zbližavanja. Siguran sam da djeca Mostara će na adekvatan način prezentovati sve ono što mi jesmo ovdje u Mostaru, svu onu specifičnost i težinu, ali svakako i bogatstvo jednog multikulturalnog, jednog multietničkog života. Naša radost na praznik Vaskrsa, imamo jednu ovakvu posjetu i radujemo se svim unaprijed dogovorenim projektima. Milorad Arlov je u ime Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji u Mostar donio poklone, knjigu Humano srce Srpske i statuu Patrijarha Pavla, izrađenu u Leposeviću za Saborni hram Svete Trojice.